Ekipe preduzeća Zlatko Jovanović iz Pirota nedavno su počele sa rekonstrukcijom trotoara u Takovskoj ulici. Vrši se rekonstrukcija trotoarskih površina, zamena znači ivičnjaka i površine degradiranih površina od asfalta. Predviđeno je montirati ploče, betonske ploče po celoj površini, negde u oko 300 i nekoliko kvadratnih metara. Takovska ulica je jedna od najprometnijih u gradu, te će uređenje u mnogome olakšati kretanje pešaka. Sigurno da će da znači i za frekvenciju ovih pešaka, kao i za saobraćene za vozila, a i postoji još, ja koliko znam, i projekat uređenja celokupne ulice od Guševice do Ustaničke gore, tako da će to svakako doprineti kvalitetnijem odvijanju saobraćaja i pešaka. Iako je ugovorom predviđeno da radovi budu završeni do 5. avgusta, u preduzeću Zlatko Jovanović kažu da će rekonstrukcija trotoara biti završena sredinom maja. Vrednost radova je 1,3 miliona dinara.